4 godine prošlo je od pronalaska posljednje veće masovne grobnice u našoj zemlji, pronađene na smetlištu u Zvorniku. Kada je riječ o žrtvama Srebreničkog genocida, Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine traga za još oko 1000 osoba. Iz instituta navode kako je do sada pripremljen mali broj posmrtnih ostataka za kolektivnu dženazu 11. jula ove godine. Trenutno u podređenom identifikacijskom projektu imamo na spisku 10 žrtava koji su predviđeni za ukop 2019. godine u Potočarima. Nešto više od 40 žrtava imamo identifikovani, gdje su porodice izrazile želju da ne kopaju trenutno iz razloga, najčešći razlog, nekompletnost posmrtnih ostataka. Također imamo oko 100 žrtava za koje imamo informaciju da imamo uspješno izolovanu DNK iz kosti, ali zbog nedostatka odgovarajućih uzoraka krvi od strane porodice nismo primili DNK izvještaj i sa te žrtve će se proces identifikacije nastaviti u budućnosti. Osnovni razlog zbog kojih je ovako mali broj spremnih za zajedničku dženazu u Potočarima jeste što mi u posljednje vrijeme nismo pronašli neku veću masovnu grobnicu. Posljednja veća masovna grobnica pronađena je krajem 2015. godine. Riječ je o masovnoj grobnici koja je pronađena na smetlištu u Kozluku, u Zvorniku, kada su ekshumirani 55 posmrtnih ostataka, od čega 15 kompletnih, 40 nekompletnih. Do sada iz ove masovne grobnice identificirano 19 žrtava. U Podrinje identifikacionom centru nalaze se i posmrtni ostaci 118 žrtava koje su identificirane na temelju DNK, ali nisu od strane porodica. Sve te porodice su obaviještene o pozitivnom nalazu i ne odlučuju se trenutno na identifikaciju, također iz razloga nekompletnosti posmrtnih ostataka. Kada je riječ o traganju za posmrtnim ostacima, preostale žrtava Srebreničkog genocida iz instituta navode kako je tužilaštvu Bosne i Hercegovine upućeno nekoliko zahtjeva. Riječ je o potencijalnim masovnim grobnicama na području Srebrenice i očekujemo da će se u narednom periodu zakazati ekshumacije i da ćemo izvršiti pretraživanje ovog lokaliteta, odnosno provjeru informacije. Samo u prošloj godini ekipe Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine imali su oko 1200 izlazaka na teren, ali nažalost informacije koje su dobijali uglavnom su se na terenu pokazale netačnim.